Pozdrav dragi ljudi, ja sam Marin Miletić i danas ću vam govoriti o tetoviranju. Ostanite uz mene, vjerujem da će na puno toga biti jasnije. Znate li, ono, stereotipi. Ti naši stereotipi, to je zanimljiva je to priča kad na pojednostavljen način želimo tumačiti određenu stvarnost, kada ne želimo zagrebati dublje ispod površine, kada stavljamo ljude u te naše kutije, kutijice, tako da bi nama bilo lakše, da mi lakše, pa znate šta, da mi lakše sebe umirimo, da neke naše strahove, neko naše neznanje o nečemu, da mi nadopunimo i onda mi kad stavimo tako ljude u kutije, nama je lakše tako funkcionirati. Zar ne? I onda ono, znate, pravi katolik bi trebao biti ovakav, ovakav i onakav. I ništa drugo, izvan tih okvira ne može biti pravi katolik, jeli? Ništa drugo. Pa nisam baš siguran da je to tako. To nije kršćanstvo. Kršćanstvo nije robija. Kršćanstvo nije zarobljenost. Kršćanstvo nije, nisu suha pravila koja ne vode ničemu. Znate, to uopće nije kršćanstvo. I meni je malo žao svih tih ljudi koji ono zabrijavaju, koji su full ono u nekoj ono totalnoj strogoći. Da me ne biste krivo shvatili, dragi prijatelji. Ja sam prvi najstrožiji prema sebi. Ono, vjera sa svojoj ženi. Baš ono vjeran do kraja, sa 17 godina, malo i ranije sam prohodio s Danijelom, to je moja žena, nedavno smo proslavili 20 godina braka, trudim se biti pošten, čestit, nikoga namjerno nikome ne nauditi, nikom ništa ne ukrasti, baš ono bit čest, ali hej, sad bi meni netko došao i trebao reći, Marine, pravi kršćan nema naušnice, ako mi se nose naušnice, nosi naušnice, kad mi se ne budu nosili naušnice, neću nositi naušnice, Marine, ne možeš nositi kapu ovako, zašto ne bi mogao nositi? Ako mi se nosi, nosit ću. Ako mi se ne nosi, neću nositi. I mislim da baš malo poneki u našem društvu zabrijavaju i da misle evo da po tom nekom mindsetu treba i druge ljude slagati. Ne znam što bi oni rekli na blaženika kojeg je Ivan Pao II. 90. godine, mislim proglasio blaženim, Frasatija, Beno, kako se zove? Pier Giorgio Frassati. Hvala Beno. Pier Giorgio Frassatija, strastveni ljubitelj prirode, alpinist, osvajač vrhova i onda ono, ajme, ono, fotka s mladosti, erupcija radosti, tako su ga zvala ekipa oko njega i onda čovjek drži ono viski i cigaru. Ups, ono, ajme Bože, ono, u koju priču bi ta ekipa isključivih ljudi, naših katolika koji kad kada stvarno me strah kako razmišljaju, ono stvarno me strah kako razmišljaju, mislim strah, ne strah, ne bojimo se ničega, eli, nego strah me za njih, jer Isus sigurno nije tako isključiv kao što su oni i nije dobro da tako gledamo na ovaj svijet. Što bi oni rekli za tog blaženika, što bi rekli za našeg svetog Ivana Pavla II, ne znam, koji ono volio skijanje, koji je glumio, koji, mislim, znate šta, ljudi, trebamo ipak malo spustiti loptu na zemlju i trebamo biti puno, puno otvoreniji. Ono što bi ja definitivno, kad govorimo o tetoviranju, jasno svima sad rekao, znači slušajte me sada, ovo mi je full, full važno. Apsolutno sam protiv tetoviranja 15, 16, 17, 18, 19 godina. Stvarno sam protiv toga. Zašto? Zato jer je znanstveno dokazano da prednji čelni režanj, jeli, u našoj lubanji nije razvijen. Da se on tek u kasnim 20. godinama razvija. I to bi ono, ako se sad malo igramo, oprostite, ako se sad malo igramo, mogli bismo reći da donosiš odluke sa pola mozga. Dakle, ja osobno htio sam se tetovirati još puno, puno prije, ali uvijek sam rekao ono, ja ću poslije 30. Ono, poslije 30. čovječe, ako do tad to bude to, onda znam da je to to. A definitivno Bogu zahvaljujem što se nisam tetovirao prije, jer da sam se tetovirao prije, ne bi to bile baš neke sjajne priče. Dakle, jako je važno ne srljati, jako je važno biti svjestan da stavljaš na sebe nešto što ćeš nositi cijeli život i jako je važno da mi kršćani, ako već stavljamo te neke tetovaže, da one nikako ne budu protivne kršćanstvu našem Isusu, jer onda je to stvarno loše, onda to možemo reći da je stvarno zlo. Što o tom tetoviranju kaže Katolička crkva? Katolička crkva ništa ne kaže. Imamo papu Hadrijana koji ne znam ja kad je u 12. stoljeću, 11. 12. stoljeće nešto o tome govorio, no Katolička crkva službeno ne zabranjuje tetoviranje.
To što pojedini, laici, svećenici, neko lupi ovo, neko ono, neko govori ono, to je njihov privatan stav koji ljudi imaju pravo reći, ili kao što ja imam pravo reći nešto drugo, kao što bilo tko ima pravo reći nešto drugo, no to je njihov privatan stav, to nije nauk crkve. Evo, to mi je jako važno da znate. Ako vi sad kažete, ali Marine, piše u Bibliji ovo, piše u Bibliji ono, evo, ja bih onda htio isto vam nešto malo o tome progovoriti. Ljudi se najčešće referiraju na tekst iz Levitskog zakonika gdje baš piše ono, niti na sebi ne usjecajte kakvih biljega jer ja sam Jahve. No ovaj redak, dragi prijatelji, ne obvezuje nas kršćane iz istog razloga kao i što nas ne obvezuje redak ne stavljaj na sebe odjeću od dvije tkanine, jel tako? Jer ja mislim, ha čujte, da Bog prosti da tijekom godine ono pa stavljate, jel tako, više od dvije tkanine na sebe. Tu se radi o obrednom zakonu koji je obvezivao židovski narod, ali ne obvezuje nas kršćane osim ako se poklapa s moralnim zakonom. To imate još ono u Poslanici Hebrejima, da je dakle savršenstvo bilo ostvareno levitskim svećenstvom. Narod je naime o tom primio zakonske odredbe. Čemu bi još bilo potrebno da nastupi neki drugi svećenik poput Melkisedeka, o kome se ne bi moglo kazati da je poput Arona? Jer čim se naime mijenja svećeništvo, nužno se mijenja i zakon, Hebrejima 7.11.12. Slično je pisao i sveti Irenej Lionski. Mojsije je narodu davao zakone vezanosti, jedan po jedan, prigodne za pouku ili za kaznu, kako je sam Mojsije rekao, a meni je Jahve naredio da vas poučimo zakonima i uredbama, to je iz ponovljenog zakona 4. glava. Te stvari koje su im dane za vezanost, kao i znak, on je poništio novim savezom slobode. Dakle, ljudi, nema razloga zašto osoba ne bi smjela bojiti svoju kožu. Tetoviranje jest jedna vrsta bojenja kože, jer na koncu, pazite, i mi kožu nanosimo na nju šminku, dobro, pretežito ne muškarci, jel tako, nego žene, čarobnim markerima, naljepnicama i tako dalje. Ok, u tetoviranju to prodire dublje u kožu, ali žene farbaju kosu, zar ne? Mislim, možemo otići onda skroz u krajnost. Dakle, ljudi, nemojte zabrijavati. Ono što je važno, što sam rekao, slika ne smije biti nemoralna, ne smije biti seksualno eksplicitna, ne do boksu, protivna kršćanskom nauku, treba biti razborit, evo, u cijeloj toj priči. Nemojte se bojati tetovaža, rekao je Papa Franjo. Istaknuši primjer eritrejskih kršćana koji su često tetovirali znak križa na čelo. Premda je Papa rekao kako tetovaža može predstavljati znak pripadanja određenoj skupini, upozorio je na moguće negativne posljedice. Čini mi se da i oni koji imaju velik broj tetovaža ne mogu dati krv, izjavio je Papa. No, tetovaže same po sebi nikada nisu problem. Evo ga, dakle, nekako i Papa Franjo je tu jasan i mislim u stvari da je sve jasno, zar ne? Dakle, dragi ljudi, razboritost, dragi ljudi, ne srljati, dragi ljudi, ne to činiti dok ste mladi. I čekati da dođe vrijeme, sve ima svoje vrijeme, tako i za to, pogotovo za odluke koje su tako važne. Dakle, imam skautski grb, križ, oko križa omotana skautska marama, ljiljan kompas, sidro, jeli s drug katolički skauta, sam osnovan prije 16 godina i to je ta tetovaža. Imam, poznata vam ja, skrivamo se mi kršćani kao prva vremena, znak nas kršćana, ili tako, ribu. Imam prisojnik, planinu, jesi vidio ovako, Benac? Da. To je prva planina koju sam osvojio na Feratu. I jako volim penjati se sa sajlama po planinama i to mi je super. To mi je jedan, moj najveći strah bio, strah od visina. I onda sam rekao, ok, sad ću se suočiti s time pa ćemo se lijepo početi penjati. I drugi strah je strah od dubina, zato sam krenuo roniti, jeli, na dah. I imam našeg gospodina, naravno, alfa i omega, početak i svršetak, naš Isus Krist. To su moje tetovaže. No, dragi ljudi, želim biti ful jasan. Napose vi mladi, nemojte srljati, nemojte raditi gluposti. Ako ste adolescenti, sačekajte, jer sjetite se što sam rekao, nemojte donositi takve odluke s pola mozga, nego kad se to već donosi, onda treba biti poslije uvjeren da je to to. Dakle, nema opasnosti, nema nikakve sotone koje ulazi preko tetovaža u krv, nema nikakvog ludila, jeli? I znate što ću vam reći? Lijepo je kad ono su kršćani i kad su katolici normalni, zar ne? Zdravi. Prvo u glavi, a onda nekako to je preduvjet da možeš biti zdrav u duhu. Ostanite vjerni crkvi, živimo sakramentalno i neka vas Bog sve dragi blagoslovi. Pozdrav ljudi!